Uspješan drugi start prve grupe na 200 metara. Posljednji 100 metara. Kalju Štefan, Crvena zvezda. Nezvanično 23-38. Uspješan start i druge kvalifikacijne grupe na 200 metara. Još jedan put ponavljamo i kod juniorki i kod juniora pobjednik svake trke direktno u finale, a po 3 takmičarke i 3 takmičara ulaze u veliko finale. Takmičar Crvene zvezde, juče najbrži na 100, danas nezvanično. Uspješan start i treće kvalifikacijne grupe, 200 metara juniori. Ponavljamo u 5 grupa, svaki pobjednik ide direktno u finale, a 3 takmičara još kao kod juniorki i juniora po rezultatu ulaze u veliko finale. Takmičar Zemuna, Grošović Lazar, nezvanično 23-35. Uspješan start i ove grupe, kvalifikacije 200 metara juniori. Ponavljam još jedan put su 5 grupa, svaki pobjednik ide direktno u finale, a još 3 takmičara po rezultatu idu u veliko finale. Idemo do kraja, kažemo pobjednik u svakoj grupi ide dalje. Ovdje će fotofiniš odlučivati, odlična trka, nezvanično 23-56. A pozivamo 3 takmičarke. Uspješan start i 5. grupe, u drugoj stazi Kosić Pavle, Radnički Niš. U trećoj Sandić Matija Crvena zvezda, u četvrtoj Vidojković Bogdan Crvena zvezda, u petoj Tadić Nemanja Cer, u šestoj Nikolić Željko Top Jump i u sedmoj Stanić Nemanja Paš Tempo. Nezvanično 23-27.